Od ponedjeljka 11. decembra na teritoriji cijele zemlje sprovodi se akcija saobraćajne policije na pojačanoj kontroli usmerenoj na vožnju u alkoholisanom stanju i pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Pogledajmo kako se ova akcija odvija u Novom Pazaru. Vožnja u alkoholisanom stanju na području policijske uprave Novi Pazar odavno nije značajan faktor kod izazivanja saobraćajnih nezgoda, možda i zbog stalne preventivne aktivnosti saobraćajne policije. Podsjećamo da svaka kontrola vozača, odnosno vozila, podrazumeva i obavezno alkotestiranje vozača. Cilj akcije je povećanje nivoa bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Ovom prilikom bih podsjetio sve vozače da se prilikom svake kontrole vozača vrši alkotestiranje vozača pasivnim uzorkovanjem daha vozača. Analizom saobraćajnih nezgoda u Republici Srbiji 8,5% kao uticajni faktor iz saobraćajnih nezgoda je alkohol, a oko 15% saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima. Akcija pojačane kontrole vozača kada je u pitanju vožnje u alkoholisanom stanju i pod dejstvom psihoaktivnih supstanci traje do nedelje 17. decembra i odvija se istovremeno u svim državama članicama mreže saobraćajnih policija Evrope. Što se tiče policijske uprave Novi Pazar, alkohol kao uticajni faktor nije karakterističan za područje policijske uprave Novi Pazar. Tokom sprovođenja akcija na upravljanje vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci imali smo par slučajeva gdje smo otkriveni vozači koji su upravljali vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Takvi vozači su znači sankcionisani za učinjene prekršaje. Iz odeljenja saobraćajne policije policijske uprave u Novom Pazaru apeluju na vozače da ne sedaju za upravljač automobila ako su konzumirali alkohol, jer je to u interesu pre svega njihove bezbednosti, a zatim i bezbednosti svih učesnika u saobraćaju.